Nekakve odredbe, odmah kraj temi. Ono. Ove godine, 2021. 13.11. održavamo 9. dan otvorenih vrata Atelja Koprivnica. Na 9. danu otvorenih vrata izlaže 14 članova udruge. Organiziramo jednu samostalnu izložbu umjetnika Darka Bavoljaka pod nazivom Povratak i organiziramo jedan koncert jednog trija kojeg čine Ivan Grobenski uz pratnju Marina Hrašćanca i Nikole Milosavljevića pod nazivom Siromahi i Lazari trio. Od ovih 14 autora, članova udruge Atelje i Koprivnica, izlaže 7 autora koji imaju svoje radne prostore, odnosno atelje, i 7 autora koji ih nemaju, odnosno naši pridruženi članovi. Od 7 autora koji imaju vlastite atelje i koji izlažu u svojim ateljejima, tu su Dražen Eisenbeiser, Zvonimir Haramija, Tomislav Sertić, Antonio Grgić, Iva Bolfek, Bojan Koštić, Ivan Ivanović, od autora i autorica naših pridruženih, takozvanih pridruženih članova koji nemaju vlastite radne prostore u ateljejima Koprivnica, ove godine na 9. danu otvorenih vrata izlažu Teodora Lukavski, Gordana Špoljar Andrašić, Željko Mucko, Izabela Čuni, Darko Markić, Sunčanica Tuk, Ivan Gundić.
Umjetnici su u prostore atelja Koprivnica koji se nalazi u Koprivničkom kampusu ušli u 2011. godine. Dobili su ovaj prostor od grada Koprivnice na korištenje. 2012. godine osnovana je udruga atelja Koprivnica, a 2013. godine osnovana je na inicijativu Vlatka Vinceka AK Galerija. U ateljima Koprivnice i AK Galeriji u ovih se 9 godina održalo preko 150 događanja. Većinom redovnog programa AK Galerije koji je posvećen suvremenim umjetničkim praksama, ali i programa koji se tiču svih članova udruge Atelje i Koprivnica i koji su se sastojali od različitih radionica, izložbi i ovog nama najvažnijeg središnjeg događanja godišnjeg Dana otvorenih vrata.